mračnim dubinama naših oceana pojavljuju se misteriozni i neobjašnjivi zvukovi. Zvukovi koji ukazuju na to da su najveće vodene mase na našem planetu sve samo ne prazne. I danas ćemo zaroniti u ove nepristupačne i mračne dubine. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Postoji jedna neobična zanimljivost vezana za naš planet. Kada zamislite naš planet, najčešće ljudima na pamet padaju upravo ovakvi prikazi iz ove perspektive, na koji se jasno mogu vidjeti svi zemljeni kontinenti. No čak i na ovakvim prikazima nešto jako brzo postane odmah uočljivo. Rijetko kada ljudima pada na pamet da je ovo samo jedna strana našeg planeta. Ona druga strana izgleda drastično drugačije. Kada maknemo oblake, dobijemo jedan zapanjujući prikaz druge polovice našeg planeta, koji u suštini jedna ogromna i nepregledna vodena masa. Vodena masa koja se zove Tihi ocean, to jest Pacifik. I Tihi ocean zauzima točno 50,1% sve vodene mase na planetu Zemlji, znači polovica. Druga polovica naravno najviše otpada na Atlantski i Indijski ocean. Sveukupno 97% sve zemljene vode otpada na oceane. 71% cijeloga planeta rezervirano je za vodu, samo 29% otpada na kopnenu masu. Stoga je jako zanimljiv podatak da mi ljudi naš planet danas zovemo Zemlja, a ne voda, s obzirom na ogromnu većinu površine koja otpada na ovu jako posebnu tvar. I danas ćemo govoriti o nekim neobjašnjivim misterijama koje se pojavljuju u ovim najvećim svjetskim oceanima, u ovim mračnim dubinama. I prvenstveno ćemo govoriti o neobjašnjivim zvukovima i frekvencijama koji dolaze upravo s ovakvih mjesta. I ovdje ću vam odmah predstaviti jedan šokantan podatak. Mi danas više znamo o površinama drugih planeta i mjeseca u sunčevom sustavu nego što znamo o oceanima na Zemlji. Jer zapanjujući je podatak da su ljudi istražili i mapirali samo 5% svjetskih oceana. I više od 80% zemljenih oceana do današnjeg dana većinom nije istraženo i nije mapirano. Te bez pretjerivanja mogu reći da mi zapravo uopće ni ne znamo što se točno nalazi dole u oceanima, pogotovo u onim najdubljim dijelovima. A neka mjesta idu do zaista ogromnih dubina. No za početak, koliko mi ljudi uopće možemo ići duboko? Većina vas u jednom trenutku svog života pokušala zaroniti ispod površine mora, oceana ili jezera. Prosječan čovjek bez posebnog iskustva može na dah zaroniti na otprilike 5 metara dubine. Nabacite na sebe malo opreme i malo iskustva i taj broj se u prosjeku penje na 40 metara. Iskusni profesionalci koji rone na dah mogu za pojmove običnog čovjeka zaroniti na nevjerojatnih 100 metara. Apsolutni ljudski rekord drži egipatski ronioc po imenu Ahmed Gaber, koji je zaronio na nevjerojatnih 332 metara dubine. Što je apsolutni limit za ljudsko tijelo jer mnogi ronioci ginu pokušavajući oboriti ovakve rekorde. No sve ove brojke do 332 metara, iako izuzetno izazovne za ljudsko tijelo koje nije konstruirano za ovakve pritiske i tlakove, su samo grebanje po površini oceana koji su prosječno duboki više od 3,5 km. Za posjetiti ovakve dubine, ali puno dublje od toga do čega ćemo i uskoro i doći, vam je potrebna jako ozbiljna i napredna tehnologija koja ide bok uz bok sa tehnologijama za istraživanje svemira. Jer na ovim dubinama oceani i uvjeti u njima se pretvaraju jedno naizgled nezemaljsko i brutalno okruženje. Najmodernije vojne podmornice svijeta danas u prosjeku imaju operativan rad na dubinama do samo 500 metara. Malo koja vojna podmornica u svom operativnom radu ide dublje od ovoga. Apsolutni rekord za ovakvu veličinu podmornica drži još uvijek tada sovjetska podmornica po imenu K-278 Komsomolec, koja je 1984. godine u Norveškom moru uspjela zaroniti na nevjerojatnih 1020 metara i bila je izrađena od posebnih legura titanija. Današnje vojne i moderne podmornice se bez problema mogu izraditi za ovakve dubine, ali ne rade se iz financijskih razloga jer su izrada i materijali koji se koriste za ovakve tlakove izuzetno skupi. No iako je kilometar dubine limit vojnih podmornica ovakvih veličina, to
To je samo manje od trećine prosječne dubine naših oceana. A ta dubina se na nekim mjestima na Pacifiku spušta do daleko većih brojki. Najdublja točka na našem planetu zove se Marijanska brazda, smještena istočno od Filipina i Tajvana. Ova brazda nastala je sudarom dvije tektonske ploče koje su stvorile usjek koji je dubine veće od 11 km. Ocean oko Marijanske brazde je dubine u prosjeku oko 5,5 km na novom mjestu sa već ekstremne dubine. Uranjate na još veće i potpuno neistražene dubine za kojim je doslovno potrebno, figurativno rečeno, svemirska tehnologija. Jer interesantan je podatak da je više ljudi bilo u svemiru nego što je posjetilo ovu najdublju vodenu točku našeg planeta. Do današnjeg dana samo 13 ljudi je došlo do dna Marijanske brazde. Jedan od njih je poznati filmski redatelj James Cameron koji je o tom poduhvatu napravio jako zanimljiv dokumentarni film. Da vam stavim u perspektivu koliko je ovo mjesto zaista duboko i to nije samo jedna točka nego brazda koja je dužine 2500 km i širine 70 km. Kada bi na dno ove brazde stavili najveću planinu na svijetu po imenu Mount Everest koje visine 8849 metara, sa vrha ove planine do površine oceana bi vam svejedno trebalo više od 2 km. Na kopnu 11 km udaljenost nije ništa posebno, udaljenost koja se običnim biciklom svlada za otprilike pola sata. Razlog zašto je ovo problem na ovakvim dubinama i glavni razlog zašto u ogromnoj mjeri čovjek uopće nije istražio oceane su uvjeti koji vladaju na ovakvim dubinama. Na dnu Marijanske brazde tlak je u odnosu na površinu planeta 1000 puta veći. Tlak koji bi najmoderniju vojnu podmornicu doslovno zgužvao poput najobičnije konzerve. Ako bi tako nešto napravio ovakvim podmornicama, pokušajte samo zamisliti što bi napravio ljudskom tijelu. 1000 puta jači tlak u odnosu na površinu Zemlje. I upravo iz tog razloga se na ovakva mjesta ide sa daleko manjim i posebnim podmornicama koji su konstruirane da izdrže ovakve ogromne tlakove i to uvjetima koji su brutalni i daleko opasniji nego što su uvjeti na Mjesecu ili Marsu recimo, to daleko gori uvjeti. Iz tog razloga skupa oprema i financije, složena tehnologija uz ogromnu površinu za istraživanje na našem planetu, upravo iz tog razloga smo do sada istražili i mapirali samo 5% morskog dna. Te mi zaista i ne znamo što se zapravo nalazi tamo dole. I pri tome ne mislim na nekakve nove vrste životinja koje itekako obitavaju na ovakvim mjestima u velikim brojevima. Ne mislim na geologiju i uzorke pjeskovitog ili muljnog dna. Ovdje mislim na misterije druge vrste jer ovakva mjesta i njihova izoliranost i nedostupno za nas ljude su idealna mjesta ako bi poželjeli imati malo privatnosti. Od pamtivijeka ribari i moreplovci opisuju čudne događaje na morima i oceanima, opisujući neobične objekte koji ulijeću ili izlijeću iz vode. Neobični objekti ili neobična svjetla se prijavljuju stotinama, čak i tisućama godina, te su ovakve aktivnosti nastavile sve do dan danas. I ako niste upoznati s ovakvim misterijem, što je bilo zaista čudno ako zaista pratite kanal, preporučujem za osnovno upoznavanje s ovom temom ovaj video. Jedan odličan ruski dokumentarac koji govori o ovakvim podvodnim aktivnostima nekoga ili nečega. Tko lako moguće obitava u ovim za nas ljude nepristupačnim i mračnim dubinama. No danas nećemo govoriti o ovakvim stvarima, govorit ćemo o, nazovimo to, audio dokazima i to jako neobičnih aktivnosti koje se događaju u svim svjetskim morima i svim svjetskim oceanima. Tokom godina posuda na ovom planetu snimljeni su neobični audio zapisi i neobični zvukovi koje ćete uskoro čuti. Neobične zvučne anomalije kojima se do dan danas ne zna točan uzrok ni točna lokacija. I oni su lokalne pojave ograničene na nekakva manja područja. Audio zvučne anomalije ponekad se čuju na području čitavog Tihog oceana. U 8. mjesecu 1991. godine SOSUS, američki sistem za nadziranje i detekciju podmornica, snimio jedan jako neobičan identificirani zvuk, kojeg su nazvali upsweep. Ovaj neobični zvuk, neobične frekvencije, pojavljuje se sezonski i može se detektirati na čitavom Pacifiku. Toliko je snažan. I koliko nam je poznato za sad, ne znamo se točna lokacija i izvor zvuka i smatra se da generalno dolazi s područja između Novog Zelanda i Južne Amerike, to jest točnije na sredini i usred ničega i nasred najviše zemljine vodene mase. Imamo čak i audio, to je zvuk ove neobične pojave koju ćete sad i čuti.
Zvuk je originalan i nisam na njemu radio apsolutno nikakve modifikacije i za ovaj dio videa preporučujem da na glavu stavite i slušalice. Što je točno uzrok ove neobične zvučne anomalije, nitko sa sigurnošću ne zna, ali generalno se smatra kako je mogući uzrok moguća vulkanska podvodna aktivnost. Ali ovo nije potvrđeno. Za sad, ovaj zvuk koji se pojavljuje i dan danas ostaje misterij. Idući audio snimljen je od strane NOAA, to jest Nacionalnog instituta za oceanske i atmosferske istraživanja, također pomoću hidrofona 1997. godine. Zvuk pod nazivom zvižduk snimljen je negdje u Tihom oceanu. Ne znamo se točna lokacija i to iz razloga jer je uhvaćen samo s jednim hidrofonom. Za točnu ili generalnu lokaciju su vam potrebna bar 3. Kao i u prethodnom slučaju, ne znamo se točna lokacija, ne znamo se ni izvor, ali se generalno smatra, kao i u prethodnom slučaju, da je možda riječ o podvodnoj aktivnosti vulkana. Idući zvuk, i to je jedan od najpoznatijih, isto je snimljen 1997. godine i poznat je pod nazivom Blob. Ima prigodan naziv, kao što ćete uskoro i šuti. Zvuk je snimljen od strane više senzora za detekciju i to u krugu većem od 5000 km. Dr. Christopher Fox, koji je proučavao ovaj audio zapis, smatra kako nije riječ o nekakvom ljudskom uzroku, nekakvoj podmornici, bombi ili detonaciji nekakve vrste koju je uzrokovao čovjek. Ono što je rekao i što je jako zanimljivo kod ovog zvuka je to što ima karakteristike jako velike sličnosti sa zvukovima organske prirode, što znači zvuk koji ispušta živo biće. I tu dolazimo do problema jer ako je riječ o nekakvoj životinji, to bi bila nepoznata vrsta životinje koja se glasa nekoliko puta glasnije nego najglasnije ikad snimljena životinja, a to je plavi kit. Uostalom, kako je to vrsta životinje koja se u oceanu može detektirati na udaljenostima više od 5000 km. Uostalom, poslušajte i procijenite sami. Životinje nepoznate vrste i po svemu sudeći ogromnih proporcija, neka druga prirodna ili geološka pojava ili nešto treće.
Kao i u prethodnim slučajima, i blob zvuk još uvijek ostaje neobjašnjen. Neki od ovih snimenih audija u originalu su trajanju do 10 minuta. Ja sam neke dijelove samo skratio ili dodao ubrzanu verziju, jer ne bi imalo baš previše smisla da vam puštam punu minutažu. Idući zvuk i audio snimak po imenu Julia jako zanimljiv. Iako mu se ne zna točna lokacija, generalno se pojavio negdje kod obale Antarktike na jednom širokom području 1999. godine. Ovaj neobični audio snimak je originalno bio u trajanju od 2 minute i 43 sekunde i pretpostavka je da uzrok ovom zvuku bio odlomljeni ledenjak, to jest ogromna santa leda koja se odvojila od Antarktike. No kao i svi audio zapisi koji ćete čuti danas, još uvijek se ne zna točan uzrok. Ovaj audio po imenu Slow Down ili u prijevodu Uspori također je snimljen u blizini Antarktike 1997. godine. Originalno trajanje mu je 7 minuta u kojima se frekvencija lagano i konstantno smanjuje za vrijeme trajanja snimanja. Identičan zvuk je snimljen još nekoliko puta nakon 1997. godine. Kao i u prethodnom slučaju, hipoteza je kako je uzrok ovom zvuku pomicanje i klizanje leda po tlu Antarktike, no naravno, ovo je samo pretpostavka, točan uzrok i dalje ostaje nepoznat. Još jednom 1997. godina, blizina Antarktike i audio pod imenom Train ili u prijevodu vlak. Originalno trajanje audija je gotovo 10 minuta. Još jednom imamo ledenjake kao nekakav pokušaj objašnjenja, jer blizina Antarktike i ledenjaci su jedino moguće i to prirodno objašnjenje za ovakve zvukove. I to zvukovi koji se periodično snimaju svake godine. Thank you.
Ovo što ste danas čuli je samo mali uzorak jedne ogromne misterije, to je jednih od najpoznatijih slučajeva neobičnih zvukova, zvukovi koji su snimljeni u oceanima Zemlje. Zvukovi koji, kada bi vam ih netko pustio bez vašeg znanja gdje su točno snimljeni. Vjerojatno većini ljudi bi savršeno odgovarali za nekakve ambientalne zvukove nekog SF filma sa radnjom, smješanom u svemiru i naravno na drugom planetu. Postoji li mogućnost da iza ovih neobičnih zvučnih pojava stoji neko objašnjenje o umjetnom porijeklu? Jer čak i ako nije riječ o nekakvoj prirodnoj pojavi poput podvodnog zvuka vulkana ili nekakvog ledenjaka, postoji još jedna zapanjujuća mogućnost koja ne mora nužno imati nekakvo fantastično objašnjenje. S obzirom na neistraženost naših oceana, postoji li realna šansa da na ovakvim dubinama žive za sad još uvijek neotkrivena živa bića? Ovo je jedna itekako realna mogućnost jer čak jako dobro poznate životinje poput kitova recimo ne idu na ovako velike dubine. Kitovi ulješore recimo pri tipičnom uronu kada idu u lov na ovakve ogromne lignje, jer da, i ovakve životinje žive na ovakvim dubinama. Rijetko idu dalje od 500 metara do kilometar dubine. Jako, jako rijetko su zabilježeni dublji uroni od čak 2 km. A 2 km su svejedno daleko od prosječne dubine oceana i pogotovo dubina u Marijanskoj brazdi. Na ovakvim dubinama ulazi se u mogući teritorij nečega drugoga, to još uvijek nepoznatog očiju znanosti. To naravno iz razloga jer je jako teško trajno istraživati ovakve dubine. Čak i naši najdublji zaroni su kratkotrajni i ograničeni sa jako malim područjem. Stoga postoji izuzetno velika mogućnost da se u ovakvim dubinama nalaze i nepoznati organizmi. Organizmi koji bi možda mogli biti odgovorni za ovakve zvukove koje ste danas čuli. Jer ako to nije slučaj, onda naravno ulazimo u područje debelo preko ruba znanosti. Jer kao što sam već rekao, ovakva mjesta na planetu koja čine većinu našeg planeta su za nekoga tko ima tehnologiju s kojom lakoćom savladava ovakve fizičke prepreke u obliku tlakova, koji su nama izuzetno ozbiljan problem i u 21. stoljeću. Takav netko, tko god on bio, može bez problema neometano uživati u svojim podvodnim aktivnostima i to bez ikakvog straha od uplitanja dosadnih ljudi. Što je zapravo, kada malo bolje razmislite, zapravo fascinantno. Jer mi danas imamo bolji pristup površini Marsa recimo, na koji već odavno šaljemo i rovere. Mapirali smo cijelu njegovu površinu iz orbite. Znamo neke stvari i u najsitnije detalje. To ne samo Mars, nego i neka mnogo udaljenija mjesta. O svim ovim mjestima znamo daleko više nego nečemu što nam se nalazi doslovno pred nosom. I ovo je jako interesantna spoznaja. Da li je oceansko dno obična pustinja koja ne skriva nikakve zanimljivosti koje bi potaknula na nekakvo masovno istraživanje ili riječ o nečemu drugome? Ono što je sigurno je to da je današnji video za mnoge od vas, i to ne namjerno, samo produbio vašu talasofobiju, što je fancy riječ za jedan od najčešćih ljudskih strahova. A to je strah od mračnih i dubokih voda i onog nepoznatog što se krije u ovakvim vodama. Da ne spominjem plivanje u ovakvim morima i oceanima. Većina ljudi voli vidjeti dno ispod svojih nogu. Izuzetno se nelagodno osjeća ako se uopće usude i plivati u ovakvim vodama. S obzirom na ovakve mračne dubine i s obzirom što se možda krije u njima, taj strah je vjerojatno opravdan. Plivati iznad Marijanske brazde i to znajući da u principu figurativno rečeno lebdite 11 km iznad dna, u dubokim i mračnim vodama. Malo tko ostaje ravnodušan na ovakve informacije. Jer naši oceani sigurno kriju i puno veće tajne nego što to mislimo. A do iduće ovakve misterije, vi ste na Balkan UFO kanalu, mjesto gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!